Kad bismo povećali razmjere našeg planeta, vidjeli bismo više od samih kontinenata. Vidjeli bismo neizbrisiv trag civilizacije koja je odlučila prkositi svim ograničenjima. Ovdje čelik lebdi među oblacima, voda teče unatrag, a divovsko oko proučava tišinu kozmosa. To su djela koja više ne pripadaju inženjerstvu, već legendi. Pripremite se za putovanje gdje nemoguće postaje beton, čelik i podaci. 11 megaprojekata Kine koji su zauvijek redefinirali što je čovječanstvo sposobno izgraditi. Most preko praznine. Kada tlo ne postoji u srcu provincije Yunnan, priroda je isklesala barijeru koja je tisućljećima bila krajnja točka. Veliki kanjon rijeke Jinsha nije samo dolina. To je zjapeća rana u zemljinoj kori, s okomitim zidovima koji se spuštaju više od pola kilometra do bijesne rijeke ispod. Za zajednice s obje strane prelazak je značio iscrpljujuće i opasno spuštanje zemljanim cestama, prelazak rijeke i jednako naporan uspon s druge strane. 4-satno putovanje kako bi se zračnom linijom prešla udaljenost koju ptica može prijeći u sekundama. Geografija ovdje nije sugerirala most, zabranjivala ga je. Nije bilo stabilne temeljne stijene na koju bi se mogli postaviti stupovi, samo gusti zrak i ponor. Konvencionalno inženjerstvo popustilo je ovom krajoliku. Ali Kina 21. stoljeća nije. Njezin odgovor nije bio traženje blažeg terena, već potpuno redefiniranje koncepta mosta. Most velikog kanjona Jinsha je građevina rođena iz poricanja tla. S cestom koja visi 625 metara iznad rijeke, visinom koja nadmašuje Šangajski toranj, ovaj kolos od čelika i betona, od svog je otvaranja najviši most na planetu. Njegova izgradnja bila je čin iznimne ravnoteže i preciznosti. Budući da se tornjevi nisu mogli podići s dna kanjona, sav je rad izveden s rubova litice. Čelične grede teške 1000 tona sastavljane su u zraku, protežući se od svake obale sve dok se nisu srele u središtu praznine s tolerancijom od milimetara. Rakete su korištene za lansiranje početnih vodećih kabela preko ponora. Vlak koji prelazi tekst svijeta. Ako most Jinsha prkosi vertikalnoj praznini, drugi projekt suočava se s najekstremnijom horizontalnom neprijateljstvom na planetu. Ruta između Chengdua u provinciji Sichuan i Lhasa u autonomnoj regiji Tibet smatra se najvećim izazovom u željezničkom inženjerstvu ikad poduzetim. Ovo nije samo teren, to je geološko bojno polje. Linija prelazi aktivni sudar indo-australske i euroazijske ploče u planinama Hengduan, jednoj od najnasilnijih seizmičkih zona na Zemlji. Ovdje su potresi česti, masovna klizišta su uobičajena, a nadmorska visina skače s 500 metara na preko 4000 metara, prelazeći područja permafrosta i planinske prijevoje, gdje razina kisika može pasti i do 40%. Disanje ovdje je teško. Izgradnja željeznice s milimetarskom preciznošću za mnoge je bila suicidalna fantazija. Željeznica Sichuan-Tibet utjelovljenje je te fantazije. S ukupnom predviđenom duljinom od preko 1600 km, njegov najsloženiji dio, onaj koji povezuje Ja'an s Ningxijem, čudo je inženjerstva i preživljavanja. U ovom segmentu više od 90% pruge ne dodiruje tlo na konvencionalan način. Vlak se ne vijuga po obroncima, doslovno buši i skače preko krajolika. To je beskrajan niz dubokih tunela, neki na nadmorskoj visini od preko 3000 metara, koji probijaju nestabilne planine, i spektakularnih mostova, poput onog preko rijeke Dadu, koji svladavaju klisure duboke nekoliko stotina metara. Inženjeri su morali razviti posebne betone koji se stvrdnjavaju u okruženjima s niskim udjelom kisika, sustave ventilacije i oksigenacije za tunele i stanice te tehnike sidrenja za stalno promjenjive padine. Troškovi i financijski i ljudski bili su monumentalni, a projekt je zahtijevao desetljeća planiranja i izvedbe. Ali nagrada opravdava sve. Zemaj od 50. 5 kilometara rješenje znanstvene fantastike. Dok su se na zapadu osvajale planine, na jugu se suočavao s dijametralno suprotnim izazovom, morem. Točnije, estuarij biserne rijeke, jedan od najzagušenijih plovnih putova na planetu, s tisućama trgovačkih brodova, tankera i trajekata koji svakodnevno prelaze njegove vode. Povezivanje prosperitetnih metropola Hong Konga, Zhuhaia i Makaoa cestom bio je očiti ekonomski san, ali perverzna inženjerska zagonetka.
Neprekidni most od 55 km blokirao bi pomorski promet, gušeći upravo ono gospodarstvo koje je trebao ujediniti. Podvodni tunel te duljine bio je tehnički neizvediv i astronomski skup. Činilo se da pitanje nema rješenje. Kako prijeći more bez ometanja mora? Odgovor nije došao iz jedne vrste konstrukcije, već iz kombinacije koja graniči sa znanstvenom fantastikom. Most Hong Kong-Zhuhai-Macao hibridni je prometni sustav, zmaj od čelika i betona koji se vijuga, zaranja i izranja iznad vode. Ovaj kolos od 55 km nije ni most ni tunel, on je oboje odjednom. Počinje s dijelovima mosta s kosim kablovima koji se uzdižu iznad sekundarnih navigacijskih područja. Zatim, kako bi se omogućio prolaz velikih kontejnerskih brodova i tankera, zaranja u dubine. Krunski dragulj je njegov 6,7 km dug potopljeni podvodni tunel, najduži na svijetu izgrađen na otvorenom moru. Ovaj tunel nije iskopan, već je izgrađen metodom potopljene cijevi. 33 armirano-betonska segmenta, svaki veličine nosača zrakoplova i težak 80.000 tona. Izrađeni su na kopnu, odvučeni na točnu lokaciju i pomno ukopani kako bi se spojili na morskom dnu. Tunel izlazi na 2 umjetna otoka, monumentalne projekte melioracije koji služe kao prijelaz između podvodnog i nadzemnog svijeta. Izmišljena rijeka i ispravljanje geografske pogreške. Ponekad najveća prepreka razvoju nije planina ili more, već hir hidrologije. U regiji Guangxi na jugozapadu Kine postoji okrutna geografska ironija. To je obalna pokrajina, omeđena Tonkinškim zaljevom, a ipak njezine glavne rijeke, Xiang i Li, ne ulijevaju se u more u njihovom podnožju. Umjesto toga, one uzimaju apsurdan zaokret i putuju stotinama kilometara sjeverno kako bi se pridružile rijeci Yangtze, prisiljavajući svaki teret namijenjen moru da napravi monumentalni zaobilazni put kroz druge pokrajine. Stoljećima je ova pogreška prirodne odvodnje gušila ekonomski potencijal regije bogate resursima, povećavajući troškove prijevoza i izolirajući njezine industrije. Rješenje je, još jednom, bilo monumentalno smiono. Ako rijeke ne teku u more, iskopala bi se nova koja bi to činila. Kanal Pinglu je doslovno izmišljena rijeka. Dug 135 km, to je prvi veliki umjetni plovni kanal izgrađen od osnutka moderne Kine. Teško je shvatiti razmjere iskopa. Ukupni volumen premještene zemlje i stijena prelazi 700 milijuna kubičnih metara, dovoljno da se brana 3 klanca napuni 3 puta. To je kirurški rez kroz krajolik, koji izravno povezuje sustav biserne rijeke s morem. S procijenjenim ulaganjem od preko 9,4 milijarde eura i datumom završetka određenim za 2026. godinu, kanal će omogućiti prolaz brodova do 5000 tona. To će skratiti udaljenost do mora za kopnenu robu za 560 km, štedeći vrijeme i gorivo te rezultirajući s preko 600 milijuna eura godišnjih izbjegnutih troškova prijevoza. Zvijer rijeke, Jinsha, ukročivanje hidrauličkog bijesa. Dok mostovi i kanali povezuju, postoji i druga vrsta diva, čija je svrha transformirati sirovu snagu prirode u stalni puls civilizacije, energiju. A u turbulentnom gornjem toku rijeke, Jinsha, pritoke Jangtzea, stoji jedan od najsavršenijih i najstrašnijih strojeva ikad izgrađenih, hidroelektrana Bahetan. Odabrana lokacija nije bila najpogodnija, već najmoćnija i najizazovnija. Ova regija na rubu tibetanske visoravni noćna je mora geološkog laboratorija. Ispucali teren, stalna seizmička aktivnost i erozivna sila rijeke koja odnosi planine. Izgraditi ovdje strukturu koja je morala sadržavati rezervoar od milijardi kubičnih metara vode i izdržati kolosalne hidraulične pritiske bio je u biti izazov fizici materijala. Rješenje je bilo remek djelo preciznog inženjerstva. Dvostruko zakrivljena lučna brana, betonski svod visok 289 metara koji, poput kolosalnog luka, prenosi monstruozni potisak vode na stijene kanjona. Svako izlijevanje betona praćeno je senzorima kako bi se kontrolirala temperatura i spriječilo pucanje, proces obsesivne pedantnosti. Ali Bahetanovo pravo čudo nije njegov vanjski izgled, već njegovo kucajuće srce. U njegovoj elektrani, zakopanoj u stijeni,
leže najveće i najmoćnije hidroelektrane na planetu. 16 jedinica, svaka kapaciteta 1.000.000 kilovata. Autoceste svjetla, teleportiranje električne energije. Proizvodnja čiste, obilne energije na udaljenim lokacijama samo je pola bitke. Druga polovica, možda složenija, jest dopremiti je tamo gdje je potrebna. Kina se suočila s energetskom dilemom na cijelom kontinentu. Njezini najveći obnovljivi energetski resursi. Neumoljivi vjetrovi Xinjianga i Gansua. Žarko sunce pustinje Gobi. Hidroelektrane Dalekog zapada. Bili su zarobljeni 2 ili 3 tisuće kilometara od obalnih megagradova i industrijskih središta istoka kojima nedostaje struje. Prijenos ove energije konvencionalnom tehnologijom prijenosa pri naponima od 500 ili 750 kV bio bi vježba iz frustracije. Gubici otpora u kabelima na takvim udaljenostima raspršili bi ogroman dio električne energije prije nego što stigne do odredišta. Bilo je to kao pokušaj slanja vode pod tlakom kroz dugo porozno crijevo. Rješenje je bilo izumiti novo crijevo, toliko učinkovito da bi praktički teleportiralo energiju. Tako je rođena Ultra High Voltage Transmission Network, nevidljiva električna okosnica nacije. UHV nije jednostavna nadogradnja, to je kvantni skok. Ove linije rade na naponima od 800.000, pa čak i 1,1 milijun volti, najvišima ikad komercijalno korištenima u svijetu. Pri ovom stratosferskom naponu manje struje teče za prijenos iste snage, drastično smanjujući gubitke topline. To je ekvivalent pretvaranja neravne zemljane ceste u autocestu s 8 traka za elektrone. Izgradnja ove mreže bila je sama po sebi podvig. Zahtijevala je razvoj gigantskih transformatora, izolatora sposobnih izdržati ogromna mehanička i električna naprezanja i dalekovodnih tornjeva koji se uzdižu poput nebodera postavljenih po strance, prelazeći pustinje, planine i rijeke u dijelovima dužim od 3000 km. Kumulativna investicija iznosi desetke milijardi eura. Međutim, njezin utjecaj je transformativan. Rijeka koja teče unazad. Sustav životne podrške civilizacije. Ako je energija puls, voda je krv. I ovdje se Kina suočila sa svojim najvećim egzistencijalnim paradoksom. Raspodjela vodnih resursa okrutan je, inverzan odraz njezine demografske i ekonomske raspodjele. Jug, posebno sliv rijeke Jangtze, prima obilne monsunske kiše, sklon je katastrofalnim poplavama, a njegove rijeke nose kolosalne količine vode. S druge strane, sjever, dom političkog glavnog grada Pekinga, megagrada Tianjina i bitnih žitnica za opskrbu hranom nacije, suh je i žedan. Njegovi podzemni vodonosnici desetljećima su prekomjerno iskorištavani, spuštajući se na kritične razine. Nestašica vode prijetila je ne samo rastu, već i samom opstanku stotina milijuna ljudi i stabilnosti gospodarstva. Rješenje je bio projekt koji pripada području klasičnog epa. Prisiljavanje vode da teče uzbrdo, kroz planine i ispod rijeka, protiv svog prirodnog toka. Projekt prijenosa vode jug-sjever je, bez pretjerivanja, najveća hidrološka intervencija u ljudskoj povijesti. Nije riječ o jednom projektu, već o sustavu od 3 golema pravca, istočni, središnji i zapadni, koji će zajedno godišnje premještati desetke milijardi kubičnih metara vode iz sliva rijeke Jangtze i njezinih pritoka do sjevernih ravnica. Njegov središnji pravac, već dovršeni u funkciji, inženjersko je čudo. Proteže se više od 1200 km, od akumulacijskog jezera Danjankou do Pekinga i Tianjina. Da bi se to postiglo, voda ne putuje samo kroz otvorene kanale. Ona izvodi nevjerojatne podvige. Probija se kroz planine, kroz duboke tunele i, u svom najsimboličnijem podvigu, prolazi ispod moćne žute rijeke kroz obrnuti sifon, tunel koji se proteže duboko ispod korita rijeke. Razmjere je teško shvatiti. Od 2024. godine ovaj je sustav prenio više od 70 milijardi kubičnih metara vode na sjever. Da bismo to stavili u perspektivu, to je dovoljno vode da se mrtvo more potpuno napuni. Više od 150 milijuna ljudi već ovisi o ovom kontinentalnom izvoru vode za pitku vodu, industriju i poljoprivredu. Bez ovog transfera, gradovi poput Pekinga bi prije mnogo godina uveli stroge mjere opskrbe vodom. Magnet koji savija stvarnost. Nevidljiva granica.
Osim brana, električnih mreža i akvadukta, postoji kategorija megaprojekta koji se ne mjeri kilometrima ili megavatima, već svojom sposobnošću manipuliranja temeljnim silama svemira. To je područje ekstremne znanosti, a njezin hram u Kini je Hefei laboratorij za visoko magnetsko polje u pokrajini Anhui. Na prvi pogled nedostaje mu veličanstvenost visećeg mosta ili zastrašujuća veličina brane. To je kompleks istraživačkih zgrada. Ali unutra se nalazi stroj koji predstavlja apsolutnu granicu preciznog inženjerstva i eksperimentalne fizike, najmoćniji i najstabilniji hibridni magnet na svijetu. Njegova svrha nije generiranje energije ili transport vode, već stvaranje dijela svemira s uvjetima koji ne postoje nigdje drugdje na Zemlji. Središnje postignuće laboratorija je generiranje kontinuiranog magnetskog polja od 45,2 Tesla. Polje stvoreno u Hefeju je 100.000 puta jače. Na ovoj razini magnetizam prestaje biti pasivna sila i postaje alat koji doslovno iskrivljuje stvarnost, iskrivljujući svojstva materijala i omogućujući promatranje inače nevidljivih kvantnih fenomena. Postizanje ovoga nije stvar izgradnje nečeg velikog, već kontrole nečeg ekstremnog. Hibridni magnet je sam po sebi inženjerski podvig ogromne složenosti. Kombinira ogroman vanjski supravodljivi magnet koji radi na temperaturama blizu apsolutne nule, što zahtijeva masivni kriogeni sustav s tekućim helijem, s unutarnjim bakrenim otpornim magnetom. Potonje je pravi izazov. Pri radu punom snagom, električna struja koja prolazi kroz njega je toliko kolosalna, deseci tisuća ampera, da raspršuje količinu topline ekvivalentnu onoj malog nuklearnog reaktora. Sustav hlađenja, koji spriječava topljenje samog magneta, je monumentalni podvig, koristeći deioniziranu vodu pod tlakom koja cirkulira nevjerojatnim brzinama. Instalacija, u svojim kratkim vršnim radnim vremenima, troši energiju koliko i mali grad, energiju koja se mora isporučivati na stabiliziran i trenutni način. Utjecaj ovog stroja je dubok i tih. To je temeljni alat za vrhunska istraživanja. Znanstvenici iz cijelog svijeta koriste ovo ultrajako magnetsko polje za proučavanje strukture novih materijala, razvoj visokotemperaturnih supravodiča koji bi mogli revolucionirati raspodjelu energije, testiranje lijekova na molekularnoj razini i otkrivanje tajni fizike kondenzirane materije. Čelična zvijezda, gdje se neizmernost susreće s učinkovitošću. Zemlja koja se projicira kao globalna sila zahtijeva pristup sukladan njezinoj veličini i težnjama. Početkom 21. stoljeća Peking se suočio s krizom uspjeha. Zračna luka u glavnom gradu, već proširena za Olimpijske igre 2008. bila je zasićena. Zračni prostor i piste radile su na svojim granicama, gušeći rast. Rješenje nije moglo biti jednostavno proširenje. Morala je biti potpuna redefinicija onoga što znači čvorište zračne luke. Tako je rođena međunarodna zračna luka Daxing, čelični i stakleni div, koji rješava paradoks masivnosti geometrijskom elegancijom. S ulaganjem od preko 11 milijardi dolara i izgrađenim za samo 5 godina, Daxing se uzdiže južno od glavnog grada poput gigantske zlatne morske zvijezde. To je najveći terminal s jednom zgradom na planetu, s površinom pod jednim krovom većom od 1,4 milijuna četvornih metara, sposoban za 100 milijuna putnika godišnje. Daxingov genij, međutim, ne leži u njegovoj veličini, već u načinu na koji negira udaljenosti koje veličina inače nameće. Njegov radijalni dizajn, s velikom središnjom jezgrom i 5 krakova, koji se protežu prema ulaznim vratima, majstorski je potez učinkovitosti. Bilo koji putnik, bez obzira u kojem je kraku njegov let, može pješice prijeći od središta terminala do najudaljenijeg ulaza za najviše 8 minuta. Ovaj logistički podvig postiže se savršenom koreografijom pametne tehnologije, sustavima za prepoznavanje lica za nesmetan protok, robotima koji pomažu s prtljagom i besprijekornom integracijom s prizemnim prijevozom, uključujući brzi vlak koji je izravno povezan s centrom Pekinga. Luka duhova. Kada roboti vladaju globalnom trgovinom. Ako je Daxing kineska zračna vrata, njezina pomorska vrata suočila su se s još temeljnijim izazovom. Šangaj, smješten na delti Yangtzea, vidio je svoj status riječne luke kao nedostatak. Najnovija generacija megakontejnerskih brodova s gazom većim od 15 metara nije se mogla približiti njegovim dokovima. Konvencionalno rješenje bilo bi kontinuirano jaružanje riječnog korita, što bi bila izgubljena bitka i ekološki skupo.
Kina se još jednom odlučila za radikalno rješenje. Ako brodovi ne bi mogli doći do luke, luka bi pripala brodovima. Stoga je zamišljena dubokovodna luka Yangshan, projekt koji je doslovno uključivao premještanje lučke infrastrukture na otvoreno more. Da bi se to postiglo, prvo je bilo potrebno izgraditi vezu. Most Donghai dug 32,5 km, jedan od najdužih preko mora. Na kraju ovog mosta, na otocima Yangshan, poduzet je kolosalni projekt melioracije zemljišta, oslobađajući prostor od mora za kontejnerske terminale. Četvrta faza ovog projekta je srce budućnosti, najveći potpuno automatizirani kontejnerski terminal na svijetu. Ovdje su operacije spektakl tišine i robotske preciznosti. Divovske portalne dizalice, kontrolirane algoritmima, istovaruju kontejnere s brodova bez ljudskog operatera na brodu. Automatski vođena vozila, nalik velikim pokretnim platformama, kreću se autonomno po kontejnerskom dvorištu, koordinirana sustavom umjetne inteligencije, koji optimizira svaki pokret kako bi se smanjilo vrijeme čekanja. Oko neba, spomenik ljudskoj znatiželji. Nakon povezivanja kontinenata, ovladavanja rijekama i automatizacije trgovine, ostaje još jedna posljednja, čista i nesebična ambicija. Razumjeti naše mjesto u svemiru. Ta je ambicija poprimila konkretan oblik u udaljenim krškim planinama provincije Guizhou. Ovdje, daleko od elektromagnetskog zagađenja gradova, stoji sferni radioteleskop s otvorom blende od 500 metara, poznat kao FAST. Njegov cilj nije bio ekonomski ili logistički, bio je znanstveni i filozofski. Izazov izgradnje bio je jedinstven. Kako poduprijeti radio antenu promjera pola kilometra, veličine 30 nogometnih igrališta, s milimetarskom preciznošću potrebnom za hvatanje izuzetno slabih radiosignala iz udaljenih galaksija. Rješenje je bilo jednako genijalno koliko i jednostavno, koristiti prirodnu udubinu u krškom krajoliku kao potporu. Iznad ovog prirodnog bazena, inženjeri su izgradili mrežu od više od 4500 trokutastih aluminijskih ploča, svaka neovisno podesiva aktuatorima. Zbog toga je FAST aktivni teleskop. Njegova površina može se deformirati kako bi stvorila učinkovitu parabolu u različitim smjerovima, što mu omogućuje da usmjerava područja neba iako je glavna antena fiksna. Njegova osjetljivost je zapanjujuća. FAST je toliko moćan da bi mogao detektirati slab signal običnog mobitela koji odašilje s površine mjeseca. Od početka rada, njegov znanstveni učinak je revolucionaran. Otkrio je više od 900 novih pulsara, neutronskih zvijezda koje se okreću nevjerojatnim brzinama, više od svih ostalih teleskopa na svijetu zajedno u prethodnih 50 godina. Ispituje oblake neutralnog vodika kako bi razumio strukturu Mliječne staze i sudjeluje u potrazi za mogućim signalima izvanzemaljske inteligencije. S relativno skromnim ulaganjem od oko $170 milijuna, FAST ne prevozi robu niti putnike. Njegov proizvod je čisto znanje. To je spomenik ljudskoj znatiželji, divovsko oko širom otvoreno prema svemiru, podsjećajući nas da naše najveće ambicije ponekad nisu transformirati zemlju, već slušati s beskonačnim strpljenjem šapat zvijezda. Ovih 10 projekata, od mosta koji se uzdiže nad ponorom do oka koje proučava svemir, više su od pukog skupa inženjerskih zapisa. Koje od ovih dijela predstavlja krajnje postignuće, vrhunac ove volje za gradnjom? Odgovor ne leži u podacima, već u divljenju koje oni izazivaju. Rasprava, poput sljedećeg projekta koji je već na nekoj crtačoj ploči, tek je započela.